Sa spektakularnom ceremonijom otvaranja na Astana areni zvanično su počele pete svetske nomadske igre u Astani, Kazahstanu. Okupljujući više od 2500 sportista i 1000 gostiju iz 89 zemalja, ovaj događaj predstavlja proslavu bogatog kulturnog nasljeđa, nomadskih civilizacija i jedinstvenih sportova i tradicija koje su se prenosile kroz generacije. A srpski tim na petim svetskim nomadskim igrama u Kazahstanu čine Strahinja Đermanović, Ignjatović Marija, Armar Muratović, Uroš Rajić i Svetlana Tuba. U svom uvodnom obraćanju predsjednik Kazahstana Kasim Žomra Tokajev istakao je istorijski značaj nomadskih kultura i njihov trajni uticaj na oblikovanje sveta. A također je naveo, Kazahstanska zemlja je dom izuzetnih istorijskih ličnosti kao što su Al-Farabi i Koja Ahmed Jasavi, koji su dali značajan doprinos razvoju nauke i humanističkih ideja. Naši preci su uspostavili moćne države, izgradili predivne srednjovekovne gradove u Velikoj stepi. Kazahstanski lider je naglasio ujedinjujući moć nomadskih igara, koje ne samo da slave tradicionalne sportove, već i promovišu globalnu jedinstvenost i međusobno poštovanje. Također, predsjednik Kazahstana je naglasio, ovo je najveće takmičenje ovog tipa u svetu. Sam sport je simbol poštovanja i solidarnosti. Njegova ključna svrha je jačanje prijateljstva među narodima. Kazahstan je poznat kao zemlja mira i suživota, rekao je predsjednik Tokajev. Uveren sam da će nomadske igre doprineti jačanju međunarodne solidarnosti. Svetske nomadske igre, deo UNESCO liste svetske baštine, izrasle su najveći događaj posvećen tradicionalnim sportovima, privlačeći učešće nacija iz Azije, Evrope, Severne i Južne Amerike, Afrike i Australije. Tokom takmičenja koje traje od 9. do 13. septembra, sportisti će se nadmetati u nizu nomadskih sportova, uključujući strelu na konju, borilačke veštine, sokolarstvo i tradicionalno rvanje, prikazujući jedinstvene kulturne tradicije svojih zemalja na globalnoj sceni. Ceremoniji otvaranja prisustvovali su istaknuti međunarodni lideri, zvaničnici i predsjednik svjetske konfederacije etnosporta, kao i predstavnici međunarodnih organizacija kao što su UNESCO, Svetska turistička organizacija Ujedinjenih nacija, Organizacija turskih država i Evropska unija. Veče je kulminiralo zapanjujućim kulturnim otvaranjem, koje je publiku proveo kroz bogatu istoriju Kazahstana od perioda Tengri i Velikih Hana do moderne transformacije nacije.
Hoşbildilerdim yeni ülkenin yetiştiği Dugling'de oylak dağılı.
teatralni program je odao počast trajnim vrednostima harmonije sa prirodom, poštovanja prema zemlji i zajedničke odgovornosti za zaštitu zemlje kao zajedničkog doma čovečanstva. Svetske nomadske igre, koje će uključivati takmičenja u 21. sportu, nude platformu za nacije sa zajedničkim nomadskim korenima i druge, jačajući veze prijateljstva i mira kroz sport, da se okupe u proslavi kulturne raznolikosti.